VIP magazin. Nedjelja u 20 sati. Izbor Mirka Šarovića na čelo SDS-a otvorio je brojna pitanja koja se tiču budućnosti ove stranke. Prije svega, hoće li uz saradnike koje izabere uspjeti konsolidovati i ujediniti SDS, ali i kako će i hoće li sarađivati sa drugim strankama, prije svega sa SNSD-om, koji je SDS-u davno ponudio koaliciju na državnom nivou. Stranka će funkcionirati kao jedan organizam. Optimističan je novi čelnik SDS-a. Slijede pripreme za lokalne izbore naredne godine. SDS kaže ima velike ambicije. Da bi one bile realne, moramo se pripremiti ne samo kada u pitanju politička priča, nego i logistika, ali i da vidimo sa kim ćemo da radimo. Gledam kako da dođemo do cilja. Nekada i nekim drugim zaobilaznim putevima, nekad da pravimo kompromise. Šarović je u proteklom periodu bio jak protivnik saradnje s SNSD-om, koji je ponudio koaliciju na nivou Bosne i Hercegovine. Nakon što je izabran, najavio je mogućnost razgovora o vlasti u Republici Srpskoj na nivou BiH sa SNSD-ovim partnerima, DNS-om i SP-om. Bilo kakav razgovor i sa bilo kim, ona mora da bude na ravnopravnim osnovama, ne ponižavajućem. Izbori u SDS ostali su u znaku uticaja SNSD-a i Milorada Dodika, smatraju analitičari. Koji je pokušao da svoje pipke pruži što dublje, jer Milorad Dodik želi da kontroliše opoziciju. Ovo je, reći ćemo, dobar izbor i mogao bi da znači za SDS jedan iskorak. Upravo su iz SNSD-a nakon izbora Šarovića poručili da je on personifikacija probosanskog političara, a da njegov protukandidat Milan Miličević nije doživljen kao neko ko zagovara takav politički koncept. Vjeruje Raljić da će SDS konsolidirati redove. Smatra da se podjele pokazane i na glasanju za predsjednika mogu popeglati. U SDS-u postoji krug ljudi koji su u političkim ili poslovnim vezama sa ljudima iz SNSD-a i to sa ljudima iz vrha vlasti. I sasvim je logično da oni zarad vlastitih interesa, da su i zbog toga bili primorani da rade protiv interesa SDS-a. Nije Šarović došao na čelo SDS-a snagom jedinstva i objedinjavanja. Ima kapacitet da integriše SDS iznutra i da napravi dobre odnose sa drugim političkim strankama. Promjene se, dodaje Vuković, mogu očekivati do lokalnih, a posebno općih izbora 2022. Podjele u SDS, napominje, datiraju godinama unazad. Mislim da će Šarović brže napredovati u konsolidaciji SDS-a ako bude izgradio autoritet predsjednika stranke i mnoge male lokalne moćnike u SDS-u stavi pod kontrolu. Kada je u pitanju saradnja, posebno sa SNSD-om, Vuković jasan, koalicije se prave na osnovu interesa. U Republici Srpskoj ne očekuje ništa novo, a kada je državni nivo u pitanju, smatra da je saradnja potrebna i da Republika Srpska u Sarajevu bude jedinstveno predstavljena. 4. jula u Banjalučkom parku Mladen Stojanović ponovo će biti održani protesti opozicije. Prema riječima organizatora, ovog puta bit će organizovano i potpisivanje peticije za odobravanje protesta na Trgu Krajine. Do tada, kažu, pomaći će binu za 100 metara kako bi bili bliže trgu, ali i vladi. Sramota je da nam i ovaj put zabranje Trg Krajine. Opet smo 2000 godina u zaostatku za Rimljanima, Grcima i drugim civilizacijama. I opet nemamo mogućnost da prošetamo kraj vlade, a dokazali smo da smo mirni, civilizovani, dostojanstveni i da zaista naša borba svih ovih godina nije imala ni jedan eksces. Više nema policijskog progona građana ispred parkića, policija više ne snima, ne legitimiše i ne privodi građane koji se okupljaju u parkiću pored crkve. Oglasio se gradonačelnik i je ostalo još samo da se okupimo na Trgu Krajine. Vjerujem da će to biti skoro, ali po meni protesti su ispunili lično moja očekivanja. Postoji način, postoji zakon kako se mirni protesti održavaju. Ja mislim da je park Mladen Stojanović vrlo pristojno, korektno mjesto gdje ljudi mogu da iskažu svoje mišljenje i ne vidim ništa sporno u tom.